Dakle, mnogo toga je, gospodine direktore, urađeno i u gradu. Evo da podsjetimo, na kraju građevinske sezone, da li ipak nešto od plana ostalo se još uradi ili će biti prebačeno za narednu građevinsku sezonu? Veći deo svih investicija koje su planirane i jesu realizovane. Evo, koristimo ovaj lepi dan u decembru da i ovu investiciju u potpunosti danas završimo. Dakle, kao što je gradonačelnik rekao, radi se ova jedna saobraćajnica i 300 kaka u selu Poreska Kržana. Ukupna dužina koja se asfaltira je 400 metara, 2000 kvadrata. A ono što preostalo da se završi jesu lokacije u selu Krupac i krak ulice Dragoja Milenkovića u gradu. Tu se izvode zemljani radovi i ja sam siguran da će zemljani radovi biti završeni do kraja godine, a za asfalterske ćemo proceniti vremensku situaciju, prvo za ovih veća, prvo će ovom trutku da se asfalterske radovi za te dve lokacije prebacaju narednu godinu. I to će biti jedino pođenje sveće što se prebacaju za sledeću godinu, sve ostalo kao što ste i konstatovali jeste sa uspehom završeno u ovom konosu.